Četvrta industrijska revolucija, Industrija 4.0, koja se zasniva na potpunoj digitalizaciji industrijske proizvodnje, predstavlja budućnost Srbije, a nju je moguće ostvariti samo zajedničkom saradnjom države, akademske zajednice i privrede, istakao je direktor Regionalne privredne komore Kruševac Predrag Vukićević. Njena primjena moguća je u našem školstvu i u ovom trenutku, ne samo u osnovnim i srednjim školama, nego i na univerzitetima. Mi smo kao privredna komora obišli dosta privrednih subjekata u Rasinskom okrugu i na nivou cele zemlje i konstatovali da se ona već primenjuje ne u sveukupnom i celom smislu, ali u određenim delovima i u privredi i u našem regionu. I to je ono što nas očekuje za budućnost i čemu treba da težimo i za šta ćemo se boriti. Digitalizacija u industriji obezbeđuje privredni rast, smanjuje troškove i povećava konkurentnost na tržištu. Ali za digitalizaciju u industriji i privredi važni su kadrovi i znanje koje oni poseduju. Čućete koje su rezultate imali kompanije koje su napravile pametne fabrike, a to je koliko su puta povećali kvalitet, koliko su povećali efikasnost. Znači, negde 90. godine na jednoj liniji su proizveli, na primjer, jednu lepezu proizvoda, a sada je to 70 proizvoda. Tako da, znači, to je nešto što je izuzetno veliki benefit, ali sa druge strane velika su zahtevi za ulaganjem i u znanje i u nove tehnologije. Kako se implementiraju nove tehnologije u praksi na današnjem panelu prikazale su kompanije Siemens i Henkel Srbija.